Izbori. To je ono kad svake 4 godine odem zaokružiti one jedne, samo da oni drugi ne pobjede. Izbori su ono kad moramo otići u najbližu školu i zaokružiti ono kaj su mi doma rekli. Izbori su ona nedjelja kad se rano ulogiram na Face i smijavam sve koji su izašli na izbore. Na parlamentarnim izborima biramo zastupnike koji će nas predstavljati u Hrvatskom saboru, a zapravo time biramo i vladu. Ako ćete išta zapamtiti od ovog videa, rado bi da to bude da je hrvatski izborni sustav različit od britanskog izbornog sustava. Naš izborni sustav je takozvani proporcionalni ili razmjerni izborni sustav. To znači da je broj saborskih zastupnika neke stranke razmjeran broju glasova koje je ta stranka dobila. Što to znači je da ne postoji sistem pobjednik odnosi sve. Pobjednik odnosi sve ili winner takes it all je princip koji primjenjuje Ujedinjeno kraljevstvo, Velika Britanija, u svojim parlamentarnim izborima. Kad god mediji izvještavaju o britanskim izborima, najčešće se govori samo o dvije stranke, konzervativcima i laburistima. Možda se još tu i tamo spomenu liberalni demokrati. Ali najčešće su to samo dvije stranke. Razlog tomu je njihov izborni sustav. Naglašavam, hrvatski izborni sustav različit je od britanskog izbornog sustava. Ideja našeg izbornog sustava je da ne postoje samo dvije stranke o kojima se cijelo vrijeme govori, nego je osmišljen tako da više stranaka ima mogućnost utjecati na odluke koje se donose u Hrvatskom saboru. Zbog načela proporcionalnosti ili razmjernosti. U Hrvatskoj, za razliku od nekih drugih država kao što je Ujedinjeno kraljevstvo, čak i stranke koje nisu osvojile najbolji rezultat na izborima, odnosno osvojile izbore, imaju relativno veliku mogućnost utjecati na odluke koje se donose u saboru. Vladajuća stranka je vladajuća stranka i ona formira vladu, ali manje stranke u našem izbornom sustavu imaju daleko veću mogućnost utjecanja na odluke nego je to slučaj u, recimo, Velikoj Britaniji. Tko zna, možda toliko ljudi glasa za malu stranku da mala stranka pobjedi. A što znači pobijediti na parlamentarnim izborima? Parlamentarni izbori, biramo parlament, što znači sabor, ali zapravo biramo i vladu. Vlada zapravo proizlazi iz sabora, ali to u videu o vladi. Vladu zapravo ne biramo mi, nego ju bira sabor. Većina u saboru daje svoje povjerenje vladi. A kako većinu u saboru ima stranka ili stranke koja je pobijedila na izborima, ona ima najviše glasova za dati potencijalnoj vladi. Tako da stranka koja ima najviše zastupnika u saboru formira vladu. Saborska većina mora izglasati povjerenje vladi, a vlada potom priseže saboru. To znači da ako bi gledali tko je jači, sabor ili vlada u demokratskoj državi kao što je Hrvatska, prema tom kriteriju sabor je iznad vlade. Jer sabor razmjerno, proporcionalno, predstavlja cijeli narod, dok vlada predstavlja samo većinu u saboru, odnosno većinu birača. Zapravo poanta ovog svega je da kad dajete svoj glas na idućim izborima, sjetite se da zapravo dajete svoj glas onome za koga želite da bude vaš predstavnik u saboru, da govori u vaše ime. Dakle, osobi ili osobama za koje vjerujete da će na najbolji mogući način predstavljati vaše interese. Od ove godine imamo i takozvano preferencijalno ili preferencijsko glasovanje. To znači da na izbornom listiću ne zaokružujete samo stranku kojoj dajete svoj glas, nego unutar te stranke možete precizirati za kojeg od zastupnika koji su navedeni na toj listi mislite da će posebno dobro predstavljati vaše interese u saboru. Dakle, glasujete za listu, a ako želite, sa te liste možete odabrati i jednog zastupnika za kojeg mislite da će najbolje od svih ponuđenih predstavljati vaše interese u saboru. To je preferencijalni glas. Vi preferirate da vas ta osoba predstavlja u saboru. Ono što ne možete je odabrati jednu listu i preferencijalnog kandidata sa neke druge liste. Ako bi htjeli zaokružiti neku listu i preferencijalnog kandidata s neke druge liste, možda trebate razmisliti zašto dajete svoj glas toj listi ako ovaj kandidat nije na njoj. To je to, parlamentarni izbori. Naravno, nije to. Kako se trudim da svi videi budu relativno kratki, neke stvari će imati više smisla ako pogledate i druge videe, jer se sve te teme, izbori, političke stranke, vlada, sabor,
međusobno preklapaju i funkcioniraju zajedno i tvore ono što zovemo državni aparat. Ako je nešto nejasno ili pogrešno ili bi htjeli da o nekom aspektu izbora više kažem, napišite u komentarima.